Ima nekoliko pisama, nekoliko komentara. Jedno veoma važno pismo jeste pismo Elmira Muftića vezano za posjetu Šefika Džaferovića Banja Luci. Šta se krije za najavljene obmane, odnosno obnove Kobajagi Vakufa u Banja Luci? Iznenada posjeta Bakirove sjene Banja Luci, oličene u predsjedniku predsjedništva BiH Šefiku Džaferoviću i ministru Edinu Ramiću, nije ništa drugo nego pokušaj obmane čitave bosansko-hercegovačke javnosti o navodnoj obnovi Banja Lučkog Vakufa, da bi se navodno oprali od optužbi za njegovu prodaju koju su naredili i sproveli u djelo pomoću svojih odanih kerbera. Pljačka Banja Lučkog Vakufa, to jest njegova prodaja, koja je više milionska, ne može se nikako ispeglati sa nekim mrvicama koje su pale sa sarajevskih i sečinskih astala, gdje je i odlučeno da se taj vakuf proda i time zatre trag viševjekovnoj historiji Bošnjaka u ovim krajevima naše domovine. Banja Luci trebaju strateški projekti kojim bi bio osiguran opstanak Bošnjaka u ovom gradu, a ne sanacija nekoliko uvakufljenih kuća i gasulhane. Ja vas pozivam da zapratite Elmira Muftića, koji inače piše o tom zločinu nad Bošnjacima Banja Luke, koji je popečatan zlodjelima vakufske direkcije i Senajda Zajmovića, koji su najodgovorniji za prodaju Hadži Babinog harema, mezaristana, kako bi navodno unapređivali vakuf. A za to vrijeme treba po 1000 puta ponoviti, u rodnom selu direktora vakufske direkcije Senajda Zajmovića u Matuzićima gradi se najveći islamski centar u državi. Ne bi se gradio da nije zloupotrebe položaja.